U tekstu pod nazivom Tri laži i jedna istina Svetskog bošnjačkog kongresa, koji se našao na portalu Bošnjaci, kolumnista Fatmir Ali Spahić negirao je optužbe informativne službe ove institucije iznešene u vidu saopštenja. On je negirao da je imao bilo kakvu finansijsku podršku od Svetskog bošnjačkog kongresa i ponovo pozvao čelnike kongresa i fondacije da prikažu narodu ulaz i izlaz novca, tačno mesto i broj donacija, kao i to gde je taj novac završio. Kolumnista Fatmir Ali Spahić navodi da su u saopštenju informativne službe Svjetskog bošnjačkog kongresa izrečene tri laži. Laž je da sam ikada ikakvu financijsku podršku dobio od Svjetskog bošnjačkog kongresa. Čak sam potpuno besplatno osmislio i realizirao nekoliko programa, kao što su istorijski čas o oslobođenju Sarajeva, predstavljanje projekta virtuelnog muzeja genocida nad Bošnjacima i dokumentarnog filma Bošnjaci u Andrićevu svijetu. Laž je da Svjetski bošnjački kongres ima svoje organe koji podnose izvještaj o radu godišnje na Skupštini SBK, jer će u decembru dvije godine od kada se nije sastala Skupština Svjetskog bošnjačkog kongresa, a financijski izvještaj SBK i BNF nikada nikome nije podnesen. Konkretno, pokažite narodu ulaz i izlaz novca. Tačno navedite mjesto gdje ste i koliko donacija dobili i gdje je taj novac završio, s obzirom da za tri godine SBK nije uradio ni jedan projekat. Laž je da SBK nije učestvovao u kampanji doktora Mustafe Cerića, jer je rukovodstvo Svjetskog bošnjačkog kongresa i Bošnjačke nacionalne fondacije činilo izborni štab doktora Cerića. Istina je da će se doktor Mustafa Cerić ponovo kandidirati za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, pa ako tu ponovo propadne, da će se ponovo kandidirati za Reisul Ulemu, a zašto SBK kaže da se buduće kandidature doktora Mustafe Cerića tiču njegove slobodne volje kao građanina. Ja sam iz najbolje namere želio pomoći doktoru Ceriću da se ne sramoti tim kandidaturama u koje ga guraju njegovi najbliži saradnici, stoji u tekstu Fatmira Alispahića koji se našao na portalu Bošnjaci.